najbolje učenike sportiste naše škole i učenike koji su ostvarili zapažene rezultate na republičkim takmičenjima. Jelena Stojanović, najbolja naša rukometašica i prvo mesto u atletici u skoku u dalje, odnosno bacanje kugle. Zatim, zamolit ću samo Jelena da pokaže šta je dobila. Aleksandar Stojilko, naš košarkaš, rukometaš, atletičar. Uroš Tošić, naš najbolji golman, fudbalski i rukometni. Dušan Đurić, fudbaler, košarkaš, atletičar, stonoteniser, dva puta drugo mesto na krosu. Miloš Čirić, međuokružno takmičenje u fudbalu i naš atletičar. Uruči nagrade četvoro učenika koji su se istakli u sportu, odnosno u takmičenju, međunarodnom takmičenju i takmičenju iz matematike. Zovem. To su učenici koji su postigli najzapoželjene rezultate, tako da i prozvo učenika Golubovića Lazara, koji je osvojio treće mjesto na Republičkom takmičenju matematike. Ja bih sad zavedu digresiju, pošto su dve nagrade za sport, a dve nisu za sport, ali su to naši školski i gradski uspjesi sportisti, tako da su nagrade sportske. Lazare, da volim. Učenik struke komercijalista, učenik Đurić Mladen. Ekonomski tehničar, učenica Vojinova.
Miljana. Učenica Randjelović Anastasija. Gracias.